SNSD ubjedljivi je pobjednik izbora u Srpskoj. Vladajuća koalicija imaće više od 40 načelnika i gradonačelnika u čak 2/3 opština i gradova. To je dokaz da je Srpska, uprko zategnutim političkim odnosima, doživjela apsolutni uspjeh, poručuje predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. U trenucima kada je na mnogo načina pokušavano da Srpska bude osporena, ona je uspjela da izbori veličanstvenu pobjedu, poručuje lider SNSD-a Milorad Dodik. Republika Srpska je u 7 dana 2 puta pobjedila. Demokratičnost i način na koji narod Republike Srpske reagovao zaista samo može da impresionira i da mu se čestite. U veoma napregnutim političkim trenucima, u trenucima kada je Republika Srpska osporavana dodatno i kada se željelo da Republika Srpska doživi i u prošlu nedelju, a i sada svoj konačni neuspjeh. Ja moram da kažem da i prošlu nedelju, a i danas, da je Republika Srpska doživjela svoj apsolutni uspjeh. Samo 2 sata nakon zatvaranja birališta, lider SDS-a Mladen Bosić priznao je poraz. Ovi dana ćemo analizirati rezultate, vidjeti o čemu se radi, koliki uticaj je čega na ovako loš rezultat i praktično pokrenuti odgovornost unutar stranke za sve nivoje, počevši od mene pa nadalje. Takav poraz opozicije u Srpskoj jasan je odgovor birača, kažu u SNSD-u. Savez za promjene je i ušao u vlast na nivou Bosne i Hercegovine, a bježeći od biračke vode birača iz Republike Srpske. Dakle, oni su imali samo matematičku većinu i 2 godine su pokazali da provode politiku Bakira Izetbegovića koja se vodila na osnovi što više Bosne i Hercegovine u Republike Srpskoj, a što manje Republike Srpske. Zbog toga i nije nemoguće da se na nivou BiH otvori tema promjene vlasti i preispitaju odnosu u Savezu za promjene, smatra predsjednik socijalista Petar Đokić. Samo ova partija, poručuje, ostvarila je rast u 41. opštini i osvojila oko 50.000 glasova. Kapacitet naših predstavnika u institucijama Bosne i Hercegovine koji dolaze iz aktualne vlasti Republike Srpske je jednako dovoljan je da bi se mogle formirati institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, ako bi se išlo na neku rekonstrukciju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. I u PDP-u kažu da su zadovoljni sa osvojenih oko 10% od ukupnog broja glasova na nivou Srpske. Nešto preko 61.000 glasova, što je opet jedan zadovoljavajući rezultat za nas, što znači da PDP ima perspektivu. Specifičnost ovih izbora jeste u tome što je većina poraženih priznala poraz i čestitala pobjednicima koji su slavili na ulicama širom Srpske.